Uz Svjetsku trgovinsku organizaciju i Međunarodni monetarni fond, Svjetska banka je najvažnija institucija u oblasti ekonomije na globalnom nivou. Svjetska banka treba da pomogne razvoj glavno nerazvijenih zemalja. Jim Yong Kim, kojeg je predložio američki predsjednik Barack Obama, prvi je favorit za čelno mjesto Svjetske banke. Popović kaže da bi njegovo imenovanje moglo biti dobar znak. Prvo, on je dobar znak zato što imamo čovjeka koji ne dolazi iz sfere politike visoke, niti, dakle, neko ko nije etabliran u visokoj politici, niti je neko ko je blizak Wall Street, dakle, krupnom kapitalu, nego čovjek sa akademije, što bi se reklo, sa univerziteta, koji je 20 godina života posvetio problemima zdravstva i siromaštva širom sveta i koji ima dobar uvid u te probleme. Bez obzira ko sije u fotelju te međunarodne institucije, u ovom veoma složenom ekonomskom trenutku gotovo je nemoguće bilo šta prognozirati. To su samo dobri znaci. Da li će išta dobro iz toga izaći je međutim krajnje problematično. Prvo, zato što se nalazimo usred jedne velike ekonomske krize koju još i ne poznajemo. Pošteno govoreći, ovo je vreme kao 29. koje će ili roditi nekog novog Keynesa ili će sve otići do đavola. Kada je riječ o odnosu Crne Gore i Svjetske banke, nije realno očekivati da bude pogoršan. Zaočekivati je dakle da se nastavi pozitivan trend odnosa sa Svjetskom bankom. Iz kredita i zajmova Svjetske banke u Crnoj Gori se finansira 8 projekata, vrijednih skoro 100 miliona dolara.